Veliki napori mještana i omladine Donje Pešteri uz podršku donatora i lokalne samouprave rezultirali su da se takmičarski fudbal u selu Delimeđe vrati nakon 30 punih godina. Nekada klub poznat pod imenom Fudbalski klub Partizan sa Pešteri sada nosi naziv Fudbalski klub Koštampolje. Prethodnog vikenda ljubitelji sporta imali su prilike uživati u prvoj prvenstvenoj utakmici poslije pune tri decenije. Predsjednik Fudbalskog kluba Koštampolje Adnan Šehović ističe da je sretan i ponosan što se fudbal vratio u sredinu koja je prije tri decenije bila poznata u cijeloj državi. Mi smo pre nekih 28 godina imali Fudbalski klub Partizan, koji je posle svih onih izbivanjima prestao da postoji. Mi smo pre dve godine formirali Fudbalski klub Koštampolje i evo danas imam čast i zadovoljstvo da pratimo prvu prvenstvenu utakmicu na našem stadionu. Mi sve činimo da obezbedimo uslove našim igračima, pokušavamo da teren dovedemo u pravo stanje, ali zahvaljujući skromnim financijama koje imamo, nismo uspjeli u ovoj godini baš da obezbedimo potpune uslove, ali se nadamo s pomoć lokalne samouprave i naših donatora koji pomažu da će ovaj fudbalski klub u potpunosti zaživjeti. Protivnik je bila ekipa iz Bogutovačke Banje, a veliki broj publike dao je podršku svojim izabranicima. Svi složni u stavu da Pešter zaslužuje povratak sjajne ere sporta koja ga je nekada krasila. Ovakav broj ljudi danas prisutnih ovdje, omladine, dece, ovako kulturno navijanje zaista zaslužuje da ima klub. Ja se nadam da će Delimeđa i ostala mesta na Pešterskoj visoravni krenuti stopama ovih, kažem opet, sportskih entuzijasta i imati što više i klubova i terena i svega toga da bi djeca imala jedan zdrav život. Drago mi je da i sa vama sarađujem godinama, je to jedno istinsko sportsko prijateljstvo. Vi uvijek znate da prepoznate gdje se nešto kvalitetno dešava, danas ste ovdje. Fudbal će pobediti danas sigurno, ovdje danas niko ne gubi, ni gosti iz Bogutovačke Banje, ni domaća ekipa Delimeđa, odnosno Koštampolja. Svi smo danas na dobitku i lepo je danas biti ovdje. Meni je drago danas što sam deo član ove jedne ovdje manifestacije i da vratimo tu masovnost i popularizaciju sporta na ovim prostorima. Na poziv meštana, odnosno rukovodica ovog kluba, došao sam danas da pokušamo da uradimo jednu masovnost i da uradimo jednu lepu prezentaciju fudbala, tako da možemo biti svi zadovoljni iz Fudbalskog saveza Srbije, pošto na ovom malom prostoru osnovati jedan klub. Nadam se da ćemo u dogledno vreme i još uspjeti da otvorimo još neki klub na ovom prostoru. Šef Kija Demirović, jedan je od veterana tadašnjeg fudbalskog kluba Partizan sa Pešteri, ističe da je tada bilo lijepo vrijeme kada se sport cijenio i dobro pratio. Sada se to vrijeme smatra on ponavlja, a omladina ima alternativu. Igrali smo u međuopštinskoj ligi Sjenica, Pazar, Tutin. Bilo je puno omladine do 87. U to vrijeme Sofka formirala taj klub, imali smo dresove, imali kopačke, imali sve. Mi smo ovaj teren bili sami angažovali, napravili. E onda se 87. ugasio, međuopštinska liga se ugasila i mi smo pokrenuli akciju da formiramo ponovo ovaj naš fudbalski klub. Vidite koliko ima omladine na fudbalskoj utakmici. Mi smo i akcijama uredili ovo igralište, kopali rupe, zagrađivali, sve smo mi to uredili, posadili borove, vidite s ove strane, još treba da se uradi, trava posejana, tako da vidite da ipak se vidi da na Donjoj Pešteri omladina ima gdje da se okupi. Utakmica je završena pobjedom domaćina rezultatom od 4:2, a Fudbalski klub Koštampolje nalazi se na 4. poziciji u Ligi Kraljevo Ibar, koja broji 9 ekipa.